Mještani mjesne zajednice Liješeva odazvali su se na javni poziv koji je uputila općina Visoko, a za čišćenje divljih deponija. Već nekoliko dana radovi su u toku. Na osnovu javnog poziva za čišćenje divljih ovih deponija očistili smo ovdje uz lokalni put kojim se obraća autobus gdje se prevoze radnici i đaci. Očistili smo par manjih deponija gdje su se odazvali i građani. Također smo imali mehanizaciju uz traktore gdje smo očistili. Evo danas, drugi dan po osnovu javnog poziva za čišćenje korita rijeka, evo čistimo isto put koji smo imali velike probleme u februaru mjesecu kada su bile poplave, gdje je bilo oštećenje puta, bankina. Tako smo se uključili danas, evo akciju provodimo da bi predstojeći jesenske i zimske padavine dočekali to spremni kako nam se ne bi ponavljali iste stvari iz godine u godinu, tako možemo reći. Da. Kažete, radili ste jučer, radi se danas. Šta mislite, koliko će vam vremena trebati da ono što ste planirali privedete kraju? Od prilike jedno 3-4 dana. Mislim, ja se ovim putem zahvaljujem općini koja je stala uz nas i mi uz nju. Nadamo se i daljoj saradnji također i izgradnji infrastrukture u mjesnoj zajednici. Nadam se, evo, da smo ispunili ovaj cilj koji smo zamislili sada sa ovom akcijom da uradimo. A sve u cilju da uslovi života u mjesnoj zajednici Liješeva budu što bolji? Tako je, da budu uslovi normalno što bolji, što kvalitetniji, da se može saobraćaj odvijati nesmetano, tako da nemamo problema.